Staropazovački Crveni krst u saradnji sa Novosadskim zavodom za transfuziju krvi organizuje akciju dobrovnog davanja krvi u utorak 28. aprila u prostorijama osnovne škole Heroj Janko Čmelik u Staroj Pazovi u vremenskom intervalu od 8:30 do 12 časova. Postoji određena procedura u smislu da ne može više od četvoro ljudi da bude u jednoj prostoriji, znači sad koristimo više prostorija. Naravno, razmak je neophodan i sve druge mere koje inače su preporučene. U ovim okolnostima ne može dati krv neko ko je bio, kažem, kao što sam rekla, 28 dana unazad u kontaktu, da li je putovao, ne znam, ali da li je bio u kontaktu sa bilo kim ko je zaražen COVID-om ili postoji čak i sumnja da je zaražen. Zatim ne mogu, kao i u normalnim okolnostima, ne mogu dati mlađe od 18, starije od 65, neki koji su na kraće od 7 dana uzimali neke antibiotike. Naročito bih istakla, krv ne mogu dati oni koji su preležali COVID, znači nekih narednih 3 meseca od drugog negativnog testa. Za dobrovoljne davaoce i medicinsko osoblje preduzete su sve neophodne mere i higijenski uslovi u zaštiti od koronavirusa. U pitanju je treća u nizu akcija koja se organizuje od uvođenja vanrednog stanja, a do sada je humanost u prethodne dve akcije pokazalo preko 30 građana. Preporuka je da se potencijalni davaoci jave putem broja telefona 062 801 3110.